Predstavnici vlade Srbije i kompanije Mubadala početkom oktobra 2013. godine potpisali su sporazum koji je, kako je tada rečeno, od Srbije morao da napravi balkansko ekonomsko čudo. Najavljeno je i zapošljavanje 4.500 vrhunskih stručnjaka u naučno-istraživačkom centru, fabrici čipova i pogonima za proizvodnju delova za Airbus i Boeing. Ne moram da vam govorim od kolikog je značaja za našu zemlju, to bi nas spasilo mnogo muka da u procentima ne govorim, pošto je to izvozno orijentisana industrija, najmodernija, najsavremenija, a Ujedinjeni Emirati su jedni od najmoćnijih i najvećih svetskih proizvođača čipova ili semikondaktora, kako hoćete. Sa projektom su tada upoznati i pojedini profesori elektrotehničkog fakulteta, a dogovoreno je i mesto gde će se nalaziti fabrika za proizvodnju rezervnih delova za najveće svetske aviokompanije. To je toliko veliko i toliko važno za našu zemlju da zvuči nestvarno. I to bi trebalo da bude realizovano u Zemunu. Kao i ovaj R&D centar, dakle. Oni će u R&D centar uložiti prvo 50 miliona, pa 100 miliona, pa onda mnogo, mnogo više. Onda investicija je ogromna u fabriku čipova. Tu su u pitanju već ne stotine miliona, već milijarde. Ako sam ja profesor u pravu, a jesam. Očekivanja nadležnih da će investicija Mubadale uz izvoz od 400 miliona dolara anulirati spoljno-trgovinski deficit Srbije nisu se realizovala. Dve i po godine nakon potpisivanja memoranduma o razumevanju, Srbija i dalje nema naučno-razvojni centar, fabriku mikročipova, niti se rezervni delovi za Airbus i Boeing prave u Zemunu. Ni druge najavljene investicije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, poput projekta navodnjavanja 11.000 hektara na području Šapca i Bogatića, ali i izgradnja jeftinih stanova od 380 evra po kvadratu, koje je trebalo da gradi firma Arab Tech, nisu realizovane.